Novak Đoković je porazom u finalu Wimbledona propustio priliku da odbrani prestižni trofej, ali je i izgubio prvo mesto na listi, koje sada pripada Carlosu Alcarazu. Ipak, najbolji teniser Srbije mogao bi već tokom predstojeće američke turneje da se vrati na čelo ATP karavana. Novak se vraća u Sjedinjene Američke Države, gde se zbog zabrane nije takmičio prethodne 2 godine, tako da će svakim osvojenim bodom uvećati saldo na svom kontu. Alcaraz posle pobede u finalu Wimbledona ima 880 bodova više, ali će Španac izgubiti 300 bodova zbog odustajanja od takmičenja na turniru u Hamburgu, gde protekle godine igra u meču za titulu. Tako će trenutni lider dočekati američku turneju sa samo 580 bodova više od svog prvog pratioca. Kako sada stvari stoje, Novak je odustao od nastupa na Mastersu u Torontu, ali je izvesno da će nastupiti na turniru istog ranga u Cincinnatiju, kao i da će konačno zaigrati na US Openu, poslednjem Grand Slamu u sezoni. Za razliku od Đokovića, Alcaraz je prethodne godine ispod drugom kolu Toronta u Cincinnatiju izgubio četvrtfinalu, dok će na US Openu braniti čak 2000 bodova, budući da je u Njujorku stigao do svoje prve Grand Slam titule. Za Novakov povratak na tron je potrebno da osvoji bar jedan Masters, a da na nekom od njih Alcaraz ne dogura daleko. Također će od velikog značaja biti i nastup na US Openu. Nema sumnje da je srpski as željan povratka u Sjedinjene Američke Države i da će mu dosadašnja zabrana biti samo dodatni motiv da se predstavi u najboljem mogućem svetlu i svojoj velikoj riznici trofeja doda još neki sa američke turneje.